Rotary klub Kruševac devetu godinu zaredom nagrađuje najbolje maturante srednjih škola u Kruševcu. Najsrećniji maturant dobio je laptop računar najnovije generacije, dok su ostali najbolji kruševački maturanti nagrađeni knjigama i školskim priborom. Devetu godinu zaredom Rotary klub Kruševac nagrađuje najbolje učenike, odnosno najbolje maturante kruševačkih srednjih škola. To je jedan naš mali skroman doprinos za našu najbolju decu koja odlaze na studije. Nadamo se da će posle studija da se oduže svom gradu, da se vrate u Kruševac i da daju jedan doprinos u razvoju svoga grada. Javno izlačenje i svečano uručenje nagrada organizovano je u četvrtak uveče u maloj sali Kruševačkog pozorišta, a najviše sreće da dobije glavnu nagradu laptop računar imao je Ilija Savković, maturant muzičke škole. Laptop planiram da koristim pre svega za muzičku produkciju, pošto se bavim time između ostalog, i naravno za sve što mi treba za seminarske radove, za sve što me čeka dalje na akademiji. Dobro, za muzičku produkciju, za komponovanje, pisanje nota, također više se radi sad elektronskim putem, to je preko laptopa više nego pisanim putem ovako. Planiram da upišem muzičku akademiju u Nišu i to je to, nastavljam da se bavim muzikom. Rotary klub Kruševac nagrađuje najbolje ili najmlađe. Pomagao je i pomaže bolesnima, nemoćnima i siromašnima, neposredno ili uz pomoć drugih prijateljskih klubova, ustanova ili pojedinaca, iz zemlje i inostranstva.